Mehaničko kretanje predstavlja promenu položaja tela u prostoru tokom vremena. Međutim, telo koje se kreće u odnosu na neka tela može da miruje u odnosu na druga tela. Pogledajmo kao primer kako izgleda kretanje kugli posmatrano iz dva različita sistema referencije. Dok jedna kugla miruje u odnosu na kuglu koja se nalazi sa njom na platformi, ona se kreće u odnosu na treću kuglu. S druge strane, možemo primetiti da je nemoguće utvrditi koje se kugle stvarno kreću. Posmatrano iz sistema referencije vezanog za dve kugle, izgleda nam kao da se kreće usamljena kugla. Posmatrano iz sistema referencije vezanog za usamljenu kuglu, izgleda da se kreću druge dve kugle. Iz navedenog možemo zaključiti da kada se govori o kretanju ili mirovanju tela, može se samo govoriti o relativnom kretanju i relativnom mirovanju.